العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زهرالي أموزي شرم الله سبحانه وتعالى نسيم بلغدات ما دونسيم صلاة السلام لنقبو قصانيك محمد صلى الله عليه وسلم لنقبو جاسم قربس لنقبو أصحابه سفنقبو تسكر نسيب لنقبو سود نقدان باب الاقتصاد الطاعة poglavlje o umjerenosti u ibadetima. Kala Allahu ta'ala Taha ma anzalna alejke al-Qur'ana li teška. Taha, ne objavljujemo ti Kur'an da se mučiš. Kaže uzvišan je Allah Želešanu yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate. An-Nawawi rahimahullahu ta'ala kada naslovi određeno poglavlje, obično navede u početku tog poglavlja kuranske ajete koji govori o toj temi. Ako postoji više kuranskih ajeta koji govori o toj temi, navede neke od njih. A ako se radi o dva ili tri ajeta, onda navede sve ajete koji govori o toj temi. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala u ovom poglavlju je spomenuo samo ova dva kuranska ajeta, odnosno tri, prva dva iz sure Taha i 185. ajet iz sure Al-Baqara. Taha ma anzalna alejke al-Qur'ana li teška, što u prijevodu glasi Taha, mi ne objavljujemo Kur'an da se mučiš. Mi ti nismo objavili Kur'an da se mučiš. Prije svega poglavlje umjereni su u ibadetima veoma je važno za nas s obzirom da se vrlo jednostavno može desiti da čovjek zbog neumjerenosti u ibadetima, zbog pretjerivanja ili popuštanja zastrani i ode u stramputicu. Dakle, zbog pretjerivanja i popuštanja, dvije krajnosti, nešto što je mnoge ljude koštalo pravoga puta. Jedni su pretjerivali i pretjeruju u žestini, a drugi opet pretjeruju u popuštanju. Kod jednih, mnoge stvari u vjeri su zabranjene, iako su one šerijatom dozvoljene. Ili su toliko žestoki da, dakle, stvari koje Allah tebareke ta'ala dozvoljava, oni ih, dakle, zabranjuju. Zabranjuju i sebi, a tako i zabranjuju i drugima. Drugi su opet otišli u krajnost drugu, pa su suprotno ovima stvari koje su inače zabranjene smatrali dozvoljenim ili ih smatraju i dan danas dozvoljenim. Dakle, to se radilo u prijašnjim generacijama, a i dan danas imamo ove iste pojave dakle u našem društvu. Ljudi koji nisu, dakle, našli taj srednji put, nego su pretjerali jedni u žestini, a drugi su pretjerali u popuštanju. Pa tako, recimo, danas ćemo sresti pojedince koji po pitanju mnogih šarijatskih propisa toliko pretjeruju da su sami sebi otežali život. Recimo, da se pretjeruje kada je u pitanju islamsko oblačenje, primjer navodim sad. Da se recimo djevojčica od 5 godina prisiljava da nosi u pol ljeta, dakle kada su žege i vrućina na 35 stepeni, da se recimo dijete od 5 godina tjera i prisiljava da nosi hijab i da nosi dugu odjeću, dakle, dijete od 5 godina. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala prije svega toj djevojčici nije naredio da nosi hijab. Znači, nije naređeno, nije punoljetna, nije dostigla, dakle, punoljetstvo. A druga stvar, radi se o djetetu koje nije mukelima, koje nije uopće šariatski obveznik. Ali se insistira na tome jer kaže to je odgoj, to je podizanje, kaže djeteta. U redu odgajati dijete, ali dijete ne prisiljavati. Imamo mi recimo jednu drugu pojavu koja je sasvim drugog karaktera. A to je recimo djevojčica koja je krenula u školu, prvi razred, i koja svojevoljno, bez ikakvog pritiska od strane roditelja, bez ikakvog govora o tome, bez ikakvog pritiska, kaže ja želim da idem u školu pokrivena. Ovo je izbor djeteta. I ovo apsolutno nema nikakve, ne može se dovoditi u vezu s ovim prvim primjerom. U prvom primjeru imamo pretjerivanje, u drugom primjeru imamo volju djeteta koje samo želi da tako odlazi u školu.
Jer znamo da djevojčica dok ne postane punoljetna nije obavezna da nosi hijab, nije obavezna da nosi mahram. Međutim, kada postane punoljetna, ona postaje šerijatski obveznik od kad dobije prvi menstrualni ciklus ili postane punoljetna na jedan od načina na koji se postaje punoljetna, na koji postaje djevojčica punoljetna, o tome smo do sad govorili pa da to ne ponavljam u ovom priliku. Kada postane punoljetna, obavezna je tada da nosi hijab i obavezna je tada dakle, da ispunjava sve ostale obaveze. Naravno, roditelji će i prije toga navikavati dijete na nošnju, neće dozvoljavati roditelj dakle, da se nosi, ne znam, nija bretelica, da se nosi neki šorcići, da se dijete nauči, dakle, da se ponaša daleko od stida. Nego će se dijete odgajati, dakle, da ima stid, da ima poštovanje, da mu se ukaže na islamsku nošnju i tako dalje, ali se neće dijete prisiljavati da nosi, recimo, mahram dijete sa 5-6 godina, dakle, gdje se prisiljava velika žega sunce napolju, uobičajeno hodanje negdje, dakle, u mahali, a dijete se, dakle, prisiljava i mora da nosi takvu nošnju. To je ono što je pogrešno, to je pretjerivanje. Pazite, pretjerivanje, opterećivanje stvarima koje nisu propisane našom vjerom. Naime, da li pretjerivanje je bolest, odnosno problem koji se pojavio u novijem dobu? Ili je to problem koji se dešavao i prijašnjim generacijama? Imamo one, dakle, koji su otišli u pravo smislu riječ u pretjerivanju, pa su pretjerali i opteretili sebe i sve one s kojima živi. I imamo određene vidove pretjerivanja u samo nekim segmentima u životu. Nisu pretjerivali dakle u svim segmentima, nego samo u određenim segmentima. Desilo se to za vrijeme Allahovog poslanika alejhi selam, trojici ljudi koji su došli suprugama Allahovog poslanika alejhi selam i jedan od njih upitali su za njegove ibadete, pa kada su upoznati sa ibadetima Allahovog poslanika alejhi selam, jedan od njih je rekao: "Ja neću nikada spavati. Po čitavu noć ću klanjati namaz." Drugi kaže: "Ja ću stalno postiti i neću nikada mrsiti." Potim se podrazumijeva dakle da će danju postiti i da neće, dakle da će sve dan iza dana postiti, da neće ni jedan dan mrsiti. A treći kaže: "Ja se neću ženiti." I to je došlo do Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, na što je on popeo se na minber. Prema nekim predajama, dakle, popeo sam miber i rekao je: "Ma balu aqwami yaquluna kada wa kada." Šta je nekim ljudima govori ovako i ovako? Dakle, jedan je rekao da neće spavati. Je li dozvoljeno klanjati noćni namaz? Najbolji namaza nakon obaveznih namaza je noćni namaz. Preporučeno, pohvalno. Dakle, apsolutno nema diskusije o tome da li je preporučen noćni namaz. Ali o čemu se ovdje radi? Radi se o tome da će čovjek opteretiti svoje tijelo i da neće spavati, da će cijelu noć, dakle svaku noć, da će klanjati namaz. Poslanik alejhi salatu vesselam ukori ga zbog toga. Drugi kaže: "Ja neću mrsiti." Treći kaže: "Ja se neću ženiti." I svaki od njih će uraditi stvari dakle koje će štetiti njegovom životu i funkcionisanju života. Jer pazite, čovjek koji cijelu noć dakle ibadeti, koji cijelu noć klanja, kako će sutra biti funkcionalan u obavljanju dnevnih poslova, je tako? Druga stvar, zbog tolike napregnutosti, zbog tolikog umora u noćnom ibadetu, desit će se da čovjek, recimo, istrpi svoje tijelo, da strada njegovo zdravlje i nosi sa sobom druge, dakle, popratne stvari. Ovaj što kaže da neće mrsiti, odnosno da će svaki dan postiti, također, i njegov postupak nosi sa sobom određene poteškoće. Jer pazite, kada će čovjek da normalno jede, kada će čovjek ugostiti nekoga, kada će čovjek sa svojom porodicom zajedno ručati itd. I ovaj kaže: "Ja se neću ženiti." Zašto se neće ženiti? Neće da svoju pažnju posvećuje ženi. Uskratit će sebi ono što mu je Allah dželešanu dozvolio od udovoljavanja svojim prohtjevima, odnosno svojoj strasti, i neće se ženiti, nego će se u potpunosti posvetiti ibadetu. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "Inni usalli wa ana." Ja
i klanja i spava. Wa asumu wa uftar, i postim i mrsim. Wa atazawwaju an-nisa, ja se ženim. Faman rajaa an sunnati falaysa minni. Ko se okrene od moga sunneta, ko se udalje od moga sunneta, od meni ne pripada. Ko sebe opterećuje stvarima koje ne može iznijeti, ne može izdržati i nisu propisane našom vjerom tako, kaže, nije od mene. Kada je zabranjen, dakle, pretjerivati ovim vrstama ibadeta, šta mislite, šta je sa drugim pitanjem? Jer pazite, opterećenjem, recimo u noćnom ibadetu, čovjek ne može funkcionisati. Gdje je pravo njegove supruge kada bi on svaku noć, recimo tako, tako klanjao noćni namaz? Gdje je pravo njegove supruge? Kada ima pravo na svoga muža. Ili žena, recimo, kada bi tako činila. Gdje je pravo njenog muža? Dakle, supružniku je uskraćeno njegovo pravo zbog ibadeta. A Allah subhanahu wa ta'ala nas ne tereti preko naših mogućnosti, je li tako? Kada je poslanik alejhi sallam, ja i spava i klanja. I ti klanja i spava. To je ono što je propisano. I nemojte se opterećivati preko onoga što je dakle propisano. To je ta umjerenost. Želio bih ukazati još na jednu ružnu pojavu u našem narodu, a to je govor, ma ja ne pretjerujem u vjeri. Kaže, ja klanjam ovako ponekad, kad mogu stići, klanjam, klanjam. Kad ne mogu stići, klanjam. I kaže, ja ne pretjerujem u vjeri. A, hoćeš kazati da svako ko klanja pet vakata namaza pretjeruje u vjeri, jel? Pretjeruje onaj ko ne klanja. Jer je otišao u drugu krajnost. Pazite, pretjerivanje u vjeri nije žestina samo u vjeri. Popuštanje u vjeri je isto pretjerivanje. Ovi su pretjerali u žestini, ovi su pretjerali u popuštanju. A ko se god bude hrvo s vjerom, vjera će ga savladati. Svejedno, da li popuštao propašćeš, da li žesti u vjeri propašćeš. Vjera će te savladati. Samo mogu uspjeti oni koji su dakle umjereni, koji rade ono što je Allah tabarik ta'ala propisao i s čime je došao poslanik alejhi salatu vesselam, na način na koji se to radi. Pazite, koliko su se neki derviški redovi, recimo, opteretili nekim virdovima i nekim vikrom. Dovoljno vam, recimo, govori činjenica da od prilikom obavljanja određenih vrsta vikrova ostanu budni do pred sabah, a zatim odu spavati i prespavaju sabah. Zikriš i to na način na koji to nije činio poslanik alejhissalatu vesselam, griješiš u tome i onda pred sabah odeš spavati i prespavaš sabah. Ja Allah, dva rekata sabaha. Allah je vrijednija su od svog tog dobrovoljnog zikra i svega od drugih ibadeta koje se ti učinio. Ne može se porediti sa dva rekata sabaha. Zato ko obavi jaciju namaz u džemaatu i ko obavi sabah namaz u džemaatu, kao da je cijelu noć ibadeti, kao da je cijelu noć namaz činio. Zar nije jednostavnije obaviti namaze u džemaatu, ispuniti obavez prema Allahu Dželešanu i nije zaspati na vrijeme? Nego šta? Opterećenje određenim vidovima zikra, odnosno virdovima, i na kraju ostavljaju se stvari koje su obavezne, odnosno ostavljaju se ibadeti koje čovjek mora nužno da ispuni. Ovo su dakle pogrešne stvari, ovo poglavlje nam je ekstremno važno, posebno u ovom zemanu, u ovom vremenu u kojem mi živimo. Jer su ljudi na jednoj strani otišli u pretjerivanje u žestini, a drugi su otišli i pretjeruju u popuštanju. Pa kod ovih mogu se činiti mnoge stvari, a kod onih ne smije se činiti mnogo toga što je šarijatom dakle i dozvoljeno. Ovi su na jednoj strani, recimo, pretjerivanja u ibadetima, zabranjivali, dakle, opterećuju se određenim vrstama ibadeta i zabranjuju stvari koje su našom vjerom dozvoljene. Pa tako, recimo, ja sam to napominjao, kad su u pitanju, recimo, dozvoljena jela i pića, pa su, recimo, zabranili konzumiranje, recimo, Coca-Cola, pa su zabranili konzumiranje Pepsija, pa su zabranili konzumiranje nekih gaziranih pića i tako dalje. Zašto? Ima neki substanci u sebi, ima nečega tamo, proizvodi ga neko, proizvode ga Židovi. Ko je živio u Medini s Allahovim poslanikom, alejhi salatu vesselam? Ko je živio? Ko je? Pleme Benu Kajnuha, čije je to pleme?
židovsko. Plema Benu Nadir, čije pleme? Plema Benu Kureyba, čije pleme? Ljudi imali svoju pijacu. A ko je išao na tu pijacu? Poslanik ali se ti slavio. Išla sahab radi Allah ta'ala. Bila jevrejska pijaca. Išli je zabranjeno trgovati s njima. Je li zabranjeno? Nije zabranjeno. Ako to nije bilo zabranjeno, Allahovom poslaniku ali se ti slavio je sahab. Čemo mi danas doći kazati da je nešto što je njihov produkt, odnosno njihov proizvod, da je to zabranjeno danas kupiti. To šarijatom nije zabranjeno. Da smo načisto, prati šarijatom nije zabranjeno. Radi se o posve drugoj stvari, o tvom hiru, o tvom prohtjevu, o tvojoj želji, o tvojoj namjeri, o tvojoj principijelnosti. Što ne želiš konzumirati. Što želiš kupiti domaći proizvod. To je posve drugi par opanaka. Ne može se to porediti, da? Ne možemo govoriti o zabranjenoj i dozvoljenoj stvari. Govorimo o posve drugom segmentu. Ako neko želi da bojkotuje nečiji proizvod, bojkotovanje je posve priča za sebe. I ako ti bojkotuješ, ne možeš drugog čovjeka prisiljavati da to bojkotuje. To nemaš prava na to. A posebno govoriti u kontekstu to je zabranjeno. Pazite, ove stvari su nam veoma važne. Rasul sallallahu alejhi ve sellem živio je u Medini sa plemenima Benu Kurejla, Benu Nadir i Benu Kajnuka. Bili su tu u Medini. Trgovali su međusobno. Dakle, nije to zabranjeno. I ne možemo govoriti dakle u kontekstu zabrane. I kada se radi dakle o kršćanskim proizvodima, ponovno ne možemo govoriti u kontekstu zabrane. Osim ono dakle što je samo po sebi zabranjeno, odnosno sadrži u sebi neke zabranjene stvari. Jer i ovdje su naravno oni koji pretjeruju u vjeri našli svoj prostor. Pa kažu, mi kroz kupovinu ovih stvari pomažemo kršćanima i to je zabranjeno. Pazite, naša vjera nije logika. Naša vjera nije logika. Allah subhanahu wa ta'ala je nama objavio Kur'an, poslao poslanika, ali sa selam šerijatski propisi su pojašnjeni i tu nema priče o tom. Šerijatski propisi su pojašnjeni i mi trebamo da naučimo šta su šerijatski propisi po tom i tom pitanju da se tako ponašamo. A to što mi nešto nećemo, što je i dozvoljeno, ali ne konzumiramo ili nešto ne želimo da konzumiramo, to je sad druga priča. Ne možete niko prisiliti da ti nešto konzumiraš, je li tako? Ali ne možeš govoriti ljudima da je nešto zabranjeno. I ovo je jedan bit opasnog pretjerivanja kojim se ljudi opterećuju i naravno ne mogu da funkcionišu u životu jer se optereti tim stvarima. Ono što je dozvoljeno jasno je ono što je zabranjeno jasno, između toga imaju sumnjive stvari koje su naravno problematične za mnoge ljude, ali propise o tim sumnjivim stvarima dakle poznaju oni koji su dobro upućeni u vjeru. Na drugoj strani, moramo shvatiti da pretjerivanje u vjeri muslimana ne vodi u dobrom pravcu. Jer ako pretjeruju, pazite, otežavaju izvršavanje šerijatskih propisa i sebi, a otežavaju izvršavanje šerijatskih propisa i ljudima koji su oko njih. Jer nije rijetka situacija da su ljudi zbog pretjerivanja u nekim stvarima, recimo znali doći, recimo čovjek je u primjer, pošto poznajem te ljude, došao je zet svome puncu i kaže mu to što ti klanjaš, to ništa ne važi, to ništa ne vrijedi. To što ti klanjaš, to ništa ne vrijedi. Ja, ba, govori to čovjeku koji otkad zna za sebe, klanja prije svakata namaza, koji je obavio hađž, koji živi islamskim životom, koji je svoju djecu podigao i robovao sa Allahu subhanahu wa ta'ala, i on i njegova djeca i supruga, svi su klanjali namaz. Supruga mu je preselila na ahiret, preselila mu je jedna kćerka na ahiret. Dakle, ljudi koji, što se tiče šerijatskih propisa, kuća za primjer. Oženio je drugu kćerku i dođe punc i kaže, to što ti klanjaš, to ništa, to je... Ti ne klanjaš po sunnetu. Po čemu klanjam? Po Tevratu? Po Inđilu? Po čemu klanjam?
Kad čovjek ne poznaje šerijatske propise. Termin klanjanje po sunnetu je pogrešna upotreba termina. Allah vas nagradio. Ebu Hanifa rahmetullahi ta'ala nije dokaze uzimao iz Tevrata. Ebu Hanifa za dokazivanje svojih pravnih stavova uzimao dokaze iz Tevrata i Džila. Jel? Iz čega je uzimao dokaze? Kada čovjek ne poznaje nešto, treba paziti šta priča o tome. Nepoznavanje određenog šerijatskog propisa ne daje ti za pravo da osuđuješ postupanje drugog čovjeka potom. Dakle, možda čovjek radi ispravno, ti ga osuđuješ za to. Jesi li upoznan s tim šerijatskim propisima? Kada bismo se sad vratili, recimo, na propis vezanja ruku, recimo, u namazu, pa kada bismo se suočili, recimo, sa svim dokazima koji govore o vezanju ruku, recimo, na prsima, i kada bismo se suočili sa dokazima koji govore o vezanju ruku na pojasu, tako dalje, vidjeli bismo kolika je to diskusija, koliko je to... Ali zašto učenjaci, recimo, po tim pitanjima, apsolutno ne zatežu stanje. Zašto? Zato što postoje dokazi kod jednog, postoje dokazi kod drugog. Postoji, dakle, u islamskom pravu, dakle, u posebno, recimo, u usul fikhu, postoje određena pravila na osnovu kojih se izvode, dakle, onaj, šerijatska rješenja. Pa se treba poznavati usul fikhu, pa se treba poznavati hadith, pa se treba poznavati tefsir, pa se treba poznavati, dakle, način dokazivanja. I mnoge, dakle, discipline moraju se poznavati da bi neko mogao, dakle, da iz određenih kuransko-hadijskih tekstova izvede određeni šarijetski, odnosno da zauzme određeni stav. I pazite, zašto učenjaci, recimo, ne govori ružno jedne i drugima? Druga stvar, zašto imam Ahmed rahmetullah ta'ala alejhi po nekim pitanjima, recimo, ima dva ili tri svoja mišljenja? Šta to je? Imam Ahmed, jel to imam Ahmed nije znao šta je od toga ispravno, jel? Ljudi misle da je govoriti o Allahu i Dželešanu vjeri, ma to je najjednostavnija stvar. Čitaš nešto malo, tri lahje, dvi kasida i to je to. Ne, Allahu vjeri, nije to tako lahko govoriti. Zašto imam Ahmed po nekim pitanjima kada je smo iznesi dva ili tri stava? Zašto? Zato što ga je straha Allahu i Dželešanu. Zato što ima dokaz za jedan stav, pa iznese drugi stav, pa ima dokaze za drugi stav. Pa ima treći stav, pa iznese dokaze za treći stav. Zašto imam Šafi, rahmetullahi ta'ala, alaihi, ima dva medheba svoje? Kad je boravio u Iraku jedan, a kad je boravio u Egiptu ima drugi. Pa zato se kaže imam Šafi fil qadim, u svom starom medhebu. Kaže imam Šafi u svom novom medhebu. Kad je to tako jednostavno, kako to imam Šafi, rahmetullahi ta'ala, alaihi, nije bio stabilan, jel? Ne. Nego mu se podređeno pitanje objelodanilo da je ovo ispravno kada je, recimo, boravio u Egiptu. Kad je boravio u Iraku, bio je zauzio drugačiji stav. Pa Ebu Hanifa, rahmetullahi ta'ala, zašto su njegovi učenici po određenim pitanjima zauzimali drugi stav u odnosu na svog učitelja? Zato što određene stvari, recimo, nisu bile dostupne Ebu Hanifa, rahmetullahi ta'ala, kada je u pitanju sakupljanje haditha, pa kada su došli njegovi učenici, kaže da je Ebu Hanifa živ i on bi zauzeo ovaj stav. Ali zbog nepoznavanja tih stvari, naravno, naiđemo na ovakve osude, gdje čovjek pročita nešto malo ili nauči nešto malo, ovjeri i onda naravno ostale ljude ocijeca u to. I tako ćemo recimo susresti čovjek koji kaže, znaš šta to što ti klanjaš, to ništa ne vrijedi. I vidite ga recimo za godinu, dvije, tri, od lijepi ostavio namaz ili šara namaz, ne obavlja redovno namaz i tako dalje. Juče govori punac, opet ostao dobar. Ali on će krivinati. Allah, čovjek treba da svoju vjeru nauči i da se ponaša u skladu sa šerijatskim propisima bez ovolikih oscilacija. Pazite, vjera se uči, vjera se živi. Ja znam da vam nije bilo lako doći ovdje. Ja znam, jer mislite vi da mi ovdje dolazimo 8-9 godina, dolazimo onako, tako, 9 godina, hodamo onako. Ne znamo, kućemo sa sobom u petak, na večer, pa hajmo u Matuziću dovoljno. Hajmo otići u Matuziću u mjesecu, onako, po sata, sat vremena, 45 minuta sjeti, onako, tako. Izgubiti najmanje ruku, mnogi od nas sat vremena, minimalno. Ne znamo kud ćemo sa sobom. Je li tako? Ne. Učenje vjere je mukotrpno. Učenje vjere je vrijednost, učenje vjere je ibadet. I treba doći da se naučiš i strpljivosti, da se naučiš i edebu, da se naučiš i slušanje, da se naučiš
i mišljenju islamskih učenjaka, kada se naučiš kako se razumijeva hadis, ne možemo mi za noć sve ispričati, jel tako? Neke stvari ćemo ponoviti, neke stvari ćemo ispričati u određenom kontekstu, neke stvari ćemo, na ovom predavanju naučimo jednu stvar. Pazite, ja znam da mi ne možemo za pola sata naučiti stotinu novih stvari. Jedna. A ono što smo nešto bili potisnuli, to smo malo obnovili. Na neke stvari smo se malo podsjetili, a i badite smo Allah za sam ide u kući svoj. Ali pazite, naučili smo za ovih 9 godina ovdje mnogo toga. A znate kako smo naučili? Naučili smo se da znamo da imamo islamski edep i prilikom sjedenja i prilikom slušanja. Da smo se naučili islamskom edebu prilikom slušanja haditha. Da se znamo ponašati. Pa smo mnoge propise od toga naučili. Podsjetili se na mnogo što šta. Zato je to bogatstvo sticanja znanja. Da je znanja lahko sticati. Vjerujte. Svi bi ljudi učenjaci bili. A Boga, ja se sjećam nekih lica ovdje, 2004. 5. 6. Sjećam se nekih lica, vjerujte, sad ih ne vidim. Znam da su tu, žive, oni dalje su tu. Nema ih. Što ih nema? Umožili se maraton. Godina, dvije, tri, ne može više trčati, završio karijeru. Zasjetio se, malo se trče, pa čovjek mjaluka i zapostavi neke stvari. Pa nije to meni više interesantno, nije zanimljivo. Nisam horan više. Nema u nas, u našoj vjeri, nije to, ja sam ja horan, ej, ibadet ti Allah, žešano ili nisam. Ja trebam da ispunim svoju obavezu. Ja znam da nije lahko, vjerujem, mislite da je meni lahko doći svaki put, jel? Ali put robovanja Allah, žešano i muku trpa. I zato je potrebna i strajnost i potrebna i strpljivost. Potrebna nam je i strajnost i strpljivost. Te dvije osobine nemojte nikad zaboraviti. I strajnost i strpljivost. Dvije osobine koje moraju krasiti vjernika. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ma anzalna alejke al-Qur'ana li teška. Mi Kur'an nismo objavili da se ti patiš. Kur'an nije objavljen da čovjeka, da čovjeku bude teret. Allah dželešanu nam nije objavio propisa da se mi patimo s njim. Objavljeno nam. Kur'an objavljen da se mi mučimo. Da mi moramo ustati ujutro toliko sati i klanjati na vam. Objavljen je Kur'an da mi trebamo postiti, da trebamo ostaviti hranu, piće. Objavljen je Kur'an da se mi trebamo tako i tako ponašati, da trebamo davati zekat, da trebamo otići obaviti hadž. Kur'an nije objavljen da se mi patimo. Pa kako, ali to su nam obaveze? Kaže jedna žena kad sam joj rekao da treba klanjati redovno prije vakata namaza. A jer ja to, kaže, trebam sve do smrti klanjati. Kako šeitan ljudima odmah, jer ja treba do smrti to uklanjam, da, do smrti. Kako čovjek sam sebi automatski pokušava otežati to i kazati, ne mogu ja to izdržati. Jednik, dakle, Allah uzvišeno grobuje sve dok mu ne dođe smrt. Sve dok mu ne dođe smrt. A pogledajte, čovjek razmišlja o tom da mu je ustajat na sabah namaz poteškoća, a ne razmišlja o slasti kad ustane na sabah. Ljudi spavaju, on se lijepo osvježi, klanja, ustane abdesti se, pa klanja. Pa padne Allahu dželešanu na seždu, ja je onog rahatluka, jedne ljepote, kad čovjek padne Allahu na seždu, klanja namaz, ustane svježi. Pa došlo je podne, pa podne mi odmor, obavljanje namaza i slast probavanja Allahu dželešanu. Pa jes, to je obaveza svaki dan, to treba činiti svaki dan. Jeste, ali pitajte one koji ne klanjaju. Eto, nemaju te obaveze. Pa nisam nešto govoran. Teško mi nešto sam, nevoljan, stalno, bezvoljan sam, jo, ne znam. Ne ide mi nešto u životu, sve mi ide nešto nizbrdo. A čovjek koji klanja i sa poteškoćama, kaže, lijepo mi je. Hvala Allahu, znači, došla se iskušenja, ali hvala Allahu na tome. Ko se ovdje pati? Onaj ko klanja, ko izvršava obavezir, onaj ko ne klanja. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ Ko se okrene od moje opomene, ja ću da teškim životom živim. Pazite, onaj ko se okrene od Allahove opomene, ko se okrene od Korana, on teškim životom živim. I nije samo to, kaže Allah šan, وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى Na sudnjem danu ćemo ga proživiti slijepi. Pa će kazati, لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا Zašto si me proživio slijepim kad si bio od onih koji su vidjeli? Kaže Allah Žešan, كَبَالِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيْتَهَا وَكَذَالِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى
Isto tako tebi su dolazili moji ajeti pa si ti zapostavio. Tako ćeš i ti danas biti zapostavio. I kome je poteškoća? Poteškoća onima koji ne robuju. A oni koji izvršavaju svoje obaveze prema Allahu dželešanu, oni žive u rahatu. Pa zekat? Joj, moram ja, izvad 250 maraka da dam zekata. I, a ne govori hvala Allahu što imam 10.000 u tebi. Ti je naš, moram dati 250, 250 trebam dati. I od 2.500 moram izdvojiti zekata, zamislite, 2.500, znaš koliko ljudi radi za 2.500. A ne govori hvala Allahu što imam 100.000. Čovjek ne misli onome što ima, nego samo teško se odvojiti od onoga što treba da da. A ne razmišlja o tom kako čisti svoju dušu i čisti svoj metak. Allahu akbar, koliko čovjek. Ali zato oni koji tako slatko izdvoje svoj zekat, očistili svoju dušu, očistili svoj metak i lijepo se osjeća. I ko se pati? Pate se opet oni koji škrtari i oni koji ne izdvajaju zekat. Kaže čovjek, pati se kad ode na hadž. Ima napora i poteškoće, ali se lijepo osjeća kad obavi hadž. A oni kojima je hadž skup, iako imaju mnogo novca, govori skup je, ne mogu ja toliko para dati. Osjeća ga stalno grižni savjest. Nismo obavili hadž, mogli smo, imali smo pare. Kaže, imao je pare što nije išao na hadž. Što danas neko mora ići za njega bedela? Ko se pati, pati se oni koji škrtare u onom čemu ne bi smjeli škrtariti. A uživaju oni, dakle, koji izvršavaju svoje obaveze. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, yuridu Allahu bikum al-yusra, wala yuridu bikum al-usra. Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate. Ovaj ajet je objavljen u povodu posta. Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate. Post nije poteškoće uvođe. Allah želi da nam olakša. Ko je bolestan, ne treba postiti. Kad ozdravi, ako ozdravi, na postiću. Kad bude, dakle, mogu. Ako je putnik, opet Allah mu olakšava, ne moraš postiti, pa kad budeš imao, kad budeš kopići svoje, mimo namazana, na postiću ti broj dana. Starci ne mogli imaju propise, dakle, kako će oni davati. Bolesnici koji imaju neke trajne bolesti kod sebe, neće ozdraviti. Allah je zašto mi svima olakšao. Allah želi da nam olakša, a ne da se teško će imati. I to je uistinu ljepota i blagodat ove Allahove tebareke ta'ala vjere. Molimo Allaha dželešanu da nas pomogne u umjernosti i ibadetima i molimo ga da nas sačuva bilo koje vrste protjerivanja njega uzvišenog. Molim da oprosti nama, roditeljima, našim porodicama i potomcima našim i da nas uvede u džennet sa poslanicima, šehidima, iskrenim i dobrim ljudima. Wa ahiru da'vana en elhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu